U organizaciji Vatrogasnog saveza Srbije 29. juna u Zrenjaninu održano je 4. državno takmičenje vatrogastva. Od 10 juniorskih muških ekipa Dobrovoljno vatrogasno društvo Novo Miloševo osvojilo je 3. mesto u pokaznoj vežbi, a na kviz takmičenju u poznavanju protivpožarne zaštite ekipa iz Novog Miloševa osvojila je 2. mesto. Do tog takmičenja smo došli na taj način što prvo u 2011. godini smo učestvovali na opštinskom takmičenju, gde smo se kvalifikovali na regionalnom takmičenju Srednje banatske regije. Na takmičenju Srednje banatske regije gde je učestvovalo 14 ekipa, naša ekipa iz Novog Miloševa, to je juniorska muška ekipa dečaci od 12 do 16 godina, osvojili su 1. mesto i sa tim se kvalifikovali na učešće na državnom prvenstvu. Konkurencija je bila jaka, pošto su na državnom takmičenju došli prvaci svih regija iz cele Srbije. Decu iz Novog Miloševa su pripremala 2 instruktora, Dragan Kucalović i Nikola Ćubrilov. Pripreme su trajale više meseci na Novom Miloševačkom stadionu. Što se tiče kviza, mogu da kažem da je konkurencija isto bila jaka, gde je Beograd Zemun, matica Vatrogasnog saveza Srbije, osvojila 1. mesto, mi smo odmah iza. Iza sebe smo ostavili, mogu reći tako, jake regije, kao što je Niš, Užice, Kraljevo. Dečaci su se spremali, ekipu sačinjavala 3 člana u kvizu. Zadovoljni smo sa rezultatima, a mogu da napomenem i što se tiče ovog pokazne vežbe, isto da su dečaci dali svoj maksimum. 2. mesto nam je pobeglo za neki 60-inki, ali nadamo se da će drugom prilikom biti bolje, tako da zadovoljni smo. Milorad Cucić, komandir ekipe za pokazne vežbe, kaže da se pridružio Dobrovoljnom vatrogasnom društvu kako bi stekao nova poznanstva i pomogao ljudima. Svidjelo nam se najviše zbog druženja, zbog takmičenja da bi upoznali nove drugove. Pa imamo razne prepreke, preskačemo bazen, imamo prepreke, provlačimo skroz tunel, imamo nišanimo, ciljamo, pumpamo vodu i tako. A zašto si se odlučio da se pridružiš vatrogasnom društvu? Pa zbog druženja, da bi upoznao neke nove drugove, da bi pomogli nekom kad zatreba, kad se nešto upali, najviše zbog druženja. Aleksandar Stanisavljev, komandir kviza na državnom prvenstvu, kaže da je imao tremu na takmičenju i da su pitanja bila prilično teška. Pa pitanja su bila onako malo teže, pošto se prvi put susrećemo sa njima, ali uglavnom to je iz iskustva i takmičenje se održavalo tako što su sva troje učesnika izvlačili pojedinačno pitanje i pojedinačno odgovarali. Bilo je super, malo sam imao tremu i to je druženje. Dobrovoljno vatrogasno društvo Novo Miloševo osnovano je 1889. godine. Postoji više od 125 godina. Ima oko 80 aktivnih članova. Operativna jedinica Dobrovoljnog vatrogasnog društva Novo Miloševo pokriva 2 naseljena mesta.